Centar za zaštitu potrošača Forum kao jedan od glavnih argumenata za povlačenje odluke o taksi za javni medijski servis Srbije navodi prosečnu zaradu građana, koja pokriva oko 2/3 prosečne potrošačke korpe. U nekim delovima Srbije zarade pokrivaju i samo 1/3, kaže predsednik ovog centra Jovan Jovanović. Osim toga, u otvorenom pismu upućenom RTS-u ističe se i da u izveštaju Ministarstva energetike, razvoja i životne sredine iz septembra 2012. godine stoji da u Srbiji oko 3 miliona i 500.000 građana ima dugove za utrošenu električnu energiju i da se dugovi kreću od 100.000 do više miliona dinara. U zemlji Srbiji u ovakvoj situaciji nema mesta za dalje zavlačenje ruke u džep građana. Pored smanjenja plate i penzija, pored povećanja cena i svega i svačega ovih dana i naravno struje, vidimo šta se dešava sa grejanjem i tako dalje. Još jedno zavlačenje ruke u džepu građana mislim da je potpuno neopravdano. Kao argument Jovanović navodi to što se u mnogim zemljama Evropske unije javni servisi ne finansiraju iz pretplate građana. Tako su, na primjer, među zemljama koje nikada nisu imale pretplatu Estonija, Španija, Rusija i Litvanija, dok su Mađarska, Holandija, kao i susedna Crna Gora ukinule pretplatu. Kako bi ostvarili ovu nameru, iz Centra za zaštitu potrošača Forum kažu da će se obratiti i poslanicima. Mi smo ovo objavili javno, uputili rukovodstvima javnog servisa. Pokušat ćemo da dođemo do naših poslanika, da im damo ovo. Mi smo doneli odluku da u buduće učestvujemo na konferencijama svih političkih stranaka koji govore o potrošačima, jer očigledno da samo preko političkih stranaka može da se utiče na donošenje nekih odluka. Inače, pozivajući se na navedeni član zakona o zaštiti potrošača, iz foruma traže i da RTS i RTV formiraju savjetodavna tela u kojima će biti i predstavnici evidentnih organizacija potrošača, kako bi se u tom telu zauzeo stav o uvođenju takse za javni medijski servis, koja bi iznosila 500 dinara.